Protestni skup Srba održan je u centru Kosovske Mitrovice ispred spomenika knezu Lazaro, a prisustovali su mu građani sa sjevera Kosova, predstavnici kancelarije za kim vlade Srbije, predstavnici opština sa srpskom većinom na Kosovu, studenti, predstavnici Srba u kosovskim institucijama i drugi. Pomoćnik direktora kancelarije za Kosovo i Metohiju, Petar Petković, poručio okupljenim građanima da je država Srbija u potpunosti uz njih i da brani njihovo pravo da se slobodno kreću i da se na taj način brani i slobodna Srbija. Ono što poručujemo ovde Prištini, ono što poručujemo onima koji podržavaju Prištinu, jeste ono što je juče takođe premijer nejednom ponovio. 17. mart 2004 godine više nikada neće moći da se ponovi. Time što pokušava da zaustavi slobodu kretanja, Priština neće moći od srpskih sredina da pravi geta gdje bi im odgovarali vozovi koji idu u jednom pravcu, rekao je Petković. Juče odlukom predsednika vlade Republike Srbije taj voz je zaustavljen u Raški i zahvaljujući tome mi danas nemamo sukobe. Zahvaljujući toj odluci i požrtvovanošću direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića, mi smo izbegli da sinoć ovde krenu sa neredima. Srpski ministar u kosovskoj vladi Dalibor Jevtić izjavio je na protestu u kosovskoj Mitrovici da napadi na Srbe treba da prestanu, pomenuvši napade na Srbe u Đakovici i činjenicu da je izostala reakcija na te napade od strane kosovskih albanaca. Nijedna reč osude Ni jedna akcija u cilju zaštite tih ljudi. Želimo da naši povratnici i oni koji su ostali i opstali na ovim prostorima budu zaštićeni. Želimo da uživaju onu vrstu slobode koj, kao i svi drugi građani na Kosovu. Zamjenik kosovskog premijera Branimir Stojanović istakao je da Srbe niko ne treba da tjera u očaj jer im je očaja, straha i prijetnji dosta. Ako ćutimo ne znači da se bojimo. I danas ovde stojimo zajedno, kao što smo uvek stajali zajedno. I tako ćemo uvek i stajati. I neka razmisle pre nego što bilo šta urade, mi zlo ne prizivamo. Neka nam ne dolaze u goste sa dugim cevima. I neka ne zaborave i mudrosti sobstvenog naroda. Jer mi nismo zaboravili kako da čuvamo ono što smo nasledili od svojih. Na protestu je govorio i Milan Savić, predsjednik Studenske konferencije Univerziteta Srbije, koji je istakao da mladi na Kosovu i Metohiji ne žele ništa više od najosnovnijih prava koje imaju njihovi vršnjaci u bilokom dijelu Evrope. Protest je protekao mirno. Na skupu je također zatraženo oslobađanje lidera građanske inicijative SDP Olivera Ivanovića, a okupljeni su nosili državne zastave i zastave kombinata Trepča.